Koliko je Gradačac i ova sredina bitna za Socijaldemokratsku partiju Bosne i Hercegovine, najbolje govori podatak da smo i prošli ponedeljak bili ovdje zajedno sa našim aktuelnim i budućim članom predsjedništva Željkom Komšićem. Danas smo ponovo u Gradačcu sa cjelokupnim rukovodstvom SDP-a na čelu sa predsjednikom Zlatkom Lagundžijom. I svaki put ćemo biti u Gradačcu i svakoj onoj sredini gdje ima i jedan Bosanac i Hercegovac koji je spreman da stane u odbranu i zaštitu ove zemlje. Ovi izbori nisu obični izbori. Oni su puno više od izbora. Neko kaže da su dan D. Jesu. Neko kaže da su revolucija. Mi hoćemo da je zovemo demokratskom evolucijom. A neko opet kaže da je referendum. I referendum je, ali ne onaj Dodikov, nego referendum na kojem će se svaki građanin države Bosne i Hercegovine opredijeliti da li želi da ova zemlja nastavi da propada kako propada u protekle 4-8 godina ili želi nešto drugačije. Oni ponovo hodaju i umjesto da polažu račune, da pričaju šta su radili u proteklo vrijeme, oni ponovo lažu i obećavaju. A ni ono što su obećali prije 4 godine nisu ispunili ni 5%. Zato smo mi tu danas da ih podsjetimo. Međutim, bez obzira na sve, oni nisu naši neprijatelji. Niko od njih nije naš neprijatelj. Naš neprijatelj je bijeda, siromaštvo i stanje u ovoj zemlji. I zato je Socijaldemokratska partija zajedno sa svima vama, građanima Bosne i Hercegovine, odlučna da 3. oktobra se kaže ne nezaposlenosti, da se 3. oktobra kaže ne bijedi i siromaštvu i da se 3. oktobra konačno počne praviti država, država za svakog čovjeka. I nije slučajno što smo mi u cijeloj kampanji svi u istim majicama, svi u istim jaknama. Mi hoćemo da pravimo državu u kojoj će svaki čovjek biti jednak na svakom njenom pedlju. I zato još jednom vas pozivam da učinimo sve što je ostalo ovih 10 dana, da se pobjedničkom, ponavljam, pobjedničkom timu SDP-a, to je i njima jasno, pridruži što je veći mogući broj Bosanaca i Hercegovaca, ljudi koji su spremni da stanu i da i odbrane ovu zemlju i da izglasaju prave ljude koji će im ponuditi konačno novi početak i novu šansu. Zato ono što su 40. i 90. bile puške i topovi, danas su obične olovke. Zemlja se danas brani poslom, a ne oružjem. I o svemu možemo i dogovarati, i razgovarati i pregovarati, ali ko što naš član predsjedništva, predsjednik svih građana države Bosne i Hercegovine kaže, želimo dobrosusjedske odnose, ali glavu saginjati nećemo. Kako vi nama, tako mi vama, istom mjerom intenzitetom. I opet će svako onaj ko bude čeprko po državi Bosni i Hercegovini dobiti i po prstima i po nosu. Zato molim vas, imajte na umu da na ovim izborima ne glasate samo za političke partije. Vi glasate za sebe, za svoju djecu, svoje porodice i svoju budućnost. I dobro razmislite, kad budete izlazili na izbore, da li vam je miliji i draži ili vam je bolji Hari Silađić ili Željko Komšić? Da li vam je bolji aktualni premijer Nikola Špirić ili budući premijer Zlatko Lagundžija? I na kraju, kada je u pitanju Tuzlanski kanton, da li želite da vam čelništvo i rukovodstvo federacije vode iz Mustafa Mujezinović i Nedžad Branković ili želite da ih vode Mirza Kušugić i Nermin Nikšić? Zato, još jednom, skupimo se, ujedinimo se i do 3. oktobra pronesimo pobjedu SDP-a. Gradačac je uvijek bila sredina u kojoj se i branila i gradila država Bosne i Hercegovina. Tako će i ovaj puta biti, ali u Socijaldemokratsku partiju. Hvala vam!